Podelom paketa sa semenom kukuruza, deteline lucerke i MPK đubriva u opštini Kladovo počela je distribucija semenskog materijala za prolećnu setvu poljoprivrednicima koji su pretrpeli štetu od elementarnih nepogoda. Reč je o projektu koji financira Evropska unija, izvršni partner je Organizacija za hranu i poljoprivredu Ujedinjenih nacija FAO, a namera je da se pospeši oporavak malih poljoprivrednih domaćinstava. Mnogo je značajno za nas koji se bavimo poljoprivredom, koji živimo od toga. Moje gazdinstvo, znači, ne bi moglo da poseje ovaj hektar lucerke, što je u ovoj poplavi 2014. Znači, ne bi imao finansijskih sredstava da to uradim. Pa bi morao opet negde da kupim hranu za stoku. Pa znači mnogo, kako da ne znači. Ali to one valja što dolazimo ovde, zašto ne dođu u brzu, kao i prije šta bilo. Mnogo znači, kako da ne znači, da poljoprivrednike što radimo u zemlju. Koliko hektara obrađujete? Pa obrađujemo, imamo i hektar i po žito i hektar i tri jesari imamo kukuruza. Pretrpeli ste štetu od elementarnih nepogoda, da nije ove pomoći, da li biste mogli da obrađujete? Teško malo, evo što kaže, ne radimo, nismo zaposleni, teško da bi to mnogo znači, kako da ne. Dobro došlo ovo što se deli ovo, mislim, džubre, seme za kukuruz, jer bila jaka poplava, bili smo po teškoći i to je dobro došlo za nas. Da li su ovo pravi uslovi za prolećnu setvu? Pravo uslovi za ovo proleće što daje, da semo. Da nije ove pomoći, da li biste uspeli da završite setvu onako kako ste planirali? Jer ostali smo bez pare, uložili smo u ove, mislim, prostorije što smo uradili, jer bila vlaga. I tako. I sad je ova pomoć dobro došla. Projekat koji finansira Evropska unija u okviru pomoći malim poljoprivrednicima na istoku Srbije vredan je 1,5 miliona evra. U prvoj tranši pomoć su dobila 133 vlasnika domaćinstava. Program je počeo da se realizuje ovih dana dolaskom semenskog materijala za prolećnu setvu kao i đubriva, a danas smo započeli zvanično distribuciju semenskog materijala i đubriva za 133 korisnika u Kladovu. Inače, to je samo deo korisnika koji će dobiti do kraja ove godine pomoć Evropske unije za poplavljena područja. Ukupno u Kladovu 378 korisnika dobija neki od paketa pomoći Evropske unije, koji se naravno ovde implementira, program se implementira i same pakete pomoći distribuira Organizacija za poljoprivredu Ujedinjenih nacija FAO, kao što ste rekli. Ono što nas očekuje u narednom periodu, odnosno u nekom, da kažem, krajem proleća, početkom leta u maju i u junu, jeste za dodatnih 133 korisnika isporuke paketa pomoći u vidu stočne hrane za krave, svinje i za koke. Potom sledi jedan izvestan broj korisnika koji će dobiti sadnice voća s jeseni, kao i oni koji će dobiti plastenike i košnice, u zavisnosti od toga šta su tražili. Ja se zahvaljujem poklonodavcima na svemu ovo što su donirali našim poljoprivrednicima. Mi smatramo da je poljoprivreda jedna od šansi za razvoj naše opštine. Iz tog razloga smo u budžetu za 2016. godinu odvojili 15 miliona dinara za poljoprivredu. Za pomoć organizacije FAO sadržane u 23 paketa prijavilo se 378 ključnih domaćina i svi zahtevi su odobreni. To će im puno značiti zato što će smanjiti njihove troškove. Puno je porodica do sad dobilo, ova akcija se vodi i sprovodi u dogovoru sa Ministarstvom za poljoprivredu i lokalnu samoupravu. Tako da će mi ovo značajna pomoć biti, a i u daljem periodu stići će na red i drugi paketi koji su predviđeni za kraj godine. Poljoprivrednici koji su se prijavili za druge pakete pomoći na podršku mogu da računaju tokom godine u skladu sa dinamikom realizacije ostalih faza projekta. Tokom maja i juna slede isporuke stočne hrane, košnica i plastenika.